Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za subotu 11. mart. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boravio je danas u Pčinjskom okrugu. Posetio je sela Mrtvica i Kunovo kod Vladičinog Hana. Obišao je i Vranje gde je održao govor, Bujanovac, Trgovište, Bosilegrad. Predsednik Vučić najavio je da će država doneti propise za veće ulaganja u Pčinjski, Jablanički i Toplički okrug, kao i da će se razmotriti mogućnosti da se povećaju republička primanja tim okruzima. Predsednik Srbije završio je posetu u Pčinjskom okrugu na Vlasinskom jezeru, gde je najavio radove na izgradnji kolektora otpadnih voda. Takođe je rekao i da će do kraja godine obići svih 25 okruga. Milovan Drecun, predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, ističe da 18. marta na sastanku u Ohridu u Severnoj Makedoniji u okviru dijaloga Beograda i Prištine neće biti nikakvih šansi za postizanje nekog ozbiljnijeg napretka. Naglašava da Srbija ostaje čvrsto na pozicijama da ne može da prihvati i da se složi sa članstvom lažne države u Ujedinjenim nacijama, da ne možemo da ih priznamo na bilo koji način. Specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak poručio je iz Prištine da će zajednica srpskih opština biti formirana po nekom od 15 evropskih modela. Ugostiteljske usluge u februaru su bile za 16,5% skuplje nego pre godinu dana, objavio je Republički zavod za statistiku. Hrana je poskupela za 17,8%. Cene alkoholnih pića su povećane za 14,4%, bezalkoholnih za 15,8%, a prenoćišta za 14,4%. Ukupno poskupljenje u Vojvodini je bilo veće nego na republičkom nivou i iznosilo je 21,2%. Nedavno su počeli radovi na rekonstrukciji kolovoza na deonici između Nove Pazove i Vojke, tačnije od nadvožnjaka u Novoj Pazovi sve do ulaska u Vojku. Ovim projektom je takođe obuhvaćena i cela ulica Nikole Pašića u Vojki. Saobraćaj se na tom delu puta odvija jednosmerno na izmeničnim propuštanjem vozila, dok se radovi obavljaju u toku svetlog dela dana. Izvođač radova je Sremput Ruma, a predviđeno je da traju do početka aprila. Opštinskom smotrom recitatora juče je započeo ciklus prolećnih takmičenja amatera u opštini Stara Pazova. Učestvovalo je ukupno 108 takmičara u tri starosne kategorije. Među odraslima je ove godine bilo čak 16 učesnika, što je najveći broj u ovoj kategoriji poslednjih godina. Nakon njih nastupili su takmičari srednjeg uzrasta, kojih je bilo 44, i na kraju najmlađi, kojih je bilo 48. Kvantitet je dobar, a kada je u pitanju kvalitet, ocenjivačka komisija koja je radila u sastavu Miruška Kočiš, dugogodišnji recitator i rukovodilac, i Miodrag Petrović, glumac Srpskog narodnog pozorišta, smatra da ima dosta talentovane dece, ali samo i da ih treba usmeriti i raditi sa njima. Organizator i domaćin opštinske smotre je bio Savez amatera opštine Stara Pazova. Otvorila ju je Anđelka Mali, predsednica Upravnog odbora Saveza, koja je podsjetila na dugogodišnju tradiciju recitovanja i visokoplasirane učesnike državnog takmičenja, poželevši sadašnjim da nastave stazama uspeha. Zonska smotra recitatora će biti održana sledećeg vikenda 18. i 19. marta u Sremskoj Mitrovici, a opštinu Stara Pazova će predstavljati 7 odraslih i po 12 recitatora u srednjem i mlađem uzrastu. Kako saznajemo, u elektrodistribuciji u ponedeljak 13. marta zbog elektromontažnih radova od 9 do 12.30 časova struje neće imati potrošači u Vojki u sledećim ulicama: Karađorđeva od brojeva 16 i 19 do brojeva 25 i 30, kao i ulica Stevana Popova od početka do brojeva 8 i 15. Takođe u Vojki, ali od 12 do 12.30 časova, bez struje ostaju potrošači u Karađorđevoj ulici, u ulici Stevana Popova, ulici Sestara Grujić, Baštovanskoj Majur i ulici Nikole Filipina.
Prelazimo na teme iz sporta. Drugoplasirana ekipa na tabeli Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije, ekipa odbojkašica Jedinstva u okviru 20. kola, snagu će odmeriti u komšiluku sa timom Inđije. Utakmica se igra od 19 časova. Odbojkašice Omladinca će u nedelju 12. marta u okviru 20. kola Superlige Srbije odputovati u Novi Sad, gde ih dočekuje istoimena ekipa. Odbojkaši Jedinstva na svom terenu dočekuju Crvenu zvezdu iz Beograda. Meč je zakazan za danas od 19 časova. Meteorolog Nedeljko Todorović rekao je da je još rano za pakovanje kaputa, čizama i šalova. Biće kratkih zahlađenja od dan-dva sa niskim temperaturama koje će biti ispod prosečne. Čak bi moglo da padne malo snega i u nižim predeljima 15. na 16. mart. Kada je u pitanju vreme za sutra, ujutru će biti mestimično slab mraz. Tokom dana pretežno sunčano uz umerenu prolaznu oblačnost i hladnije. Najniža temperatura jutarnja od minus 3 do 3, najviša dnevna od 8 do 12 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!